Pa moram priznati da se nažalost opet desilo da mi finansiramo sve studente, da one najave da će veliki dio gradova i općina također ove godine imati stipendije za studente, očigledno se nije desilo. Jer ako imate opet oko skoro 900 prijava, to znači da u općinama i gradovima nema stipendiranja, jer uvjet je bio ako primaju već na nekom drugom nivou, da se ne prijavljaju da bi mogli ovi drugi. Ali evo, desilo se i to. Mi smo se naravno uklopili svoje financijska sredstva i zakonska obaveza, ali ćemo svakako za naredni budžet pripremiti drugu stavku su finansiranje smještaja. Pokušat ćemo svakako onaj vidjeti da u dogledno vrijeme obezbijedimo jedan adekvatan prostor za ishranu, jer mi moramo obezbijediti uvjete za naše mlade ljude. Sve univerziteti u našem okruženju daju puno povoljnije uvjete, besplatne školne, besplatnog stanovanja, tako da mi moramo pratiti trendove da bi zaustavili odlazak naših mladih ljudi i omogućili adekvatan završetak studija.